Fabrika reznog alata iz Čačka prodata je na petoj aukciji za 531 milion dinara. Ugovor o prodaji biće potpisan sa firmom King Commerce Export Import iz Valjeva, iako je na licitaciji ponudila manje od 50% procenjene vrednosti imovine tog preduzeća, objavila je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Fabrika koja je osnovana pre 70 godina, decenijama je važila za industrijskog giganta čačanske privrede, a njene rezne alate koristile su najveće svetske kompanije, ocenivši ih najboljim na svetu. 90. godina prošlog veka sa uvođenjem sankcija počela je kriza u tom preduzeću. Broj radnika se neprestano smanjivao, a dugovanja su rasla. Da bi se iznašao izlaz iz teške situacije, država je izvršila dokapitalizaciju preduzeća. A 2015. odlukom Vlade Srbije, FRA je proglašena za firmu od strateškog značaja za odbrambenu industriju Srbije. Sve to ipak nije bilo dovoljno da fabrika opstane, pa i u avgustu 2021. godine prestala da radi. 452 radnika proglašena su za tehnološki višak i dobili su otpremnine u okviru socijalnog programa koji je finansirala država. Postupak stečaja nad fabrikom Privredni sud u Čačku pokrenuo je u januaru 2022. zbog blokade računa od 3,4 milijarde dinara i velikih dugovanja prema poveriocima. Pošto u zakonskom roku od 90 dana niko nije podneo plan reorganizacije, proglašen je bankrot. Konačno, zato što odbor poverilaca je dao saglasnost i odbor poverilaca jednostavno nije imao više izbora, morao je da prihvati ovu cenu zato što sljedeći način prodaje neposrednom pogodbom. Mi radnici sigurno kao poverilaci ne možemo biti i nismo zadovoljni sa postignutom cenom, jer od naplate za ostalih potraživanja će se naplatiti neke mrvice. Kupac je jedna firma, kompanija iz Valjeva, čiji je vlasnik King Commerce, čiji je vlasnik sumnjive biografije, a ono što je interesantno da kupac, sada već kupac, nije ni razgledao imovinu koju kupuje, što izaziva sumnju da on nije pravi kupac. Odbor poverilaca FRA dao je saglasnost na potpisivanje prodajnog ugovora. Imovinu FRA čine građevinsko zemljište, 3 proizvodne hale, hala s restoranom, magacin i upravna zgrada, pogon za izradu kugličnih vretena, oprema i velike količine zaliha u fabričkim magacinima. Iz ove stečene mase radnici neće moći da naplate sigurno svoja potraživanja, naplatit će svega u jednom minimalnom delu. Najveću korist od ovog stečaja svakako od ove prodaje, iako je zakonom predviđeno da u stečaju se poverioci što bolje namire, ovdje najveću korist od ovog stečaja će imati svakako kupac koji je kupio imovinu u Besenje i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika i stečajni poverenik koji je sprovodio stečaj će imati najveću korist. Fabrika reznog alata je 80. godina 20. veka imala planove za proširenje proizvodnih pogona i povećanje broja zaposlenih na čak 12.000. 1988. godine najavljen je dugoročni plan razvoja tog industrijskog giganta i donete su strateške odluke da se do 2010. sva proizvodnja preseli na lokaciju 3 u Kulinovačkom polju, potpuno nezavisno od tadašnje dve fabrike u Hajduk Veljkovoj i ulici doktora Dragiše Mišovića. 35 godina kasnije, umjesto planiranog razvoja, a u godini kada je trebalo da fabrika obeleži 7 decenija postojanja, ona je konačno prestala da postoji.